veliki broj takmičara je prisutno ovde. Mi očekujemo negde oko 1000 takmičara da se danas registruje i prijavi za ovu trku. Republike Srpske, ima takmičara koji su pojavili iz federacije, ima takmičara dva iz Rumunije, ima iz Nigerije takmičara, tako da i celo okruženje naše, a i naša lepa Srbija, Novi Kneževac je prisutan ovde, Banja Luka je prisutna, Novi Pazar, Sjenica je prisutna, Čačak, Kruševac, Sombor, Apatin, znači bukvalno zastupljena cela Srbija. Mnogo ulažemo u sport, to nam se mnogo i vraća, tako da ovo je jedan samo segment i jedan deo i baza svih ostalih sportova. Oh!